se rođena Pamela Anderson. Gdje si, brate? Kako mi je djevojka? Pa Jennifer Lopez! Jennifer Lopez. Baba voli Janca. A što ti kući? Jennifer Lopez. E to mi je pička! Baci me licenc, baci me suda! Jennifer Lopez. E to mi je pička! Ja sam iz Surduka. Dao sam 6 kuća. 4 dnevne. U konac. Jennifer Lopez. E to mi je pička. Može za pismu. Kako ti je Čečolina? Najviše volim da jebem na groblju. Rašo. Ti se skloni. Radim kad BBC televiziju. Jennifer Lopez. Kako to jebem? Pa to je kao. Kako ti je Čečolina otišla u penziju, ti... Sad jebem Jennifer Lopez. Na Bahame. Skloni se. Pa bio sam na Bahamima. Dao sam 6 kuća iz Surduka. Dao sam pičku matru. Otiča ti Čečolina u penziju. Nemoj da smetak, radim za BBC. Ovo BBC snima. Jennifer Lopez. Ne može niko pričati. Pa kak je kurac, regioni u kurac. Jennifer Lopez. A dobro, sad skupljamo. Ne sad. Branko, skloni se. Sad skupljamo igračke za decu bez roditelja. Oboli mene kurac. Jennifer Lopez. Šta me vole kurac? Pa ja živim za devojke. Kava njeka! Devoj! A ko će čuva ženi 4 djece? Jennifer Lopez. Baham, Jennifer Lopez. U ponedjeljak plaća lek! Skol! Po Jennifer Lopez! To mi je devojka, a neka leuša! Pičkava materina. Eno tamo ode Jennifer Lopez. Tako je kurac, da ne jebem. Više ne pišem sa Srbijom, samo Jennifer Lopez! Rašo, idi bre Čečolina. Bahami! Pičkava materina. Jennifer Lopez. E to mi je pička, neka leuša. Više neću da pišem sa Srbijom ošto. Moja pička Jennifer Lopez.